Radoslav Dragijević, otac osumnjičenog za ubistvo male Danke Ilić iz Bora, izazvao je buru u javnosti nakon što je na svom Facebook profilu podijelio informaciju koja je šokirala mnoge. Prema njegovim riječima, Dragijević je dobio pismo od naše državljanke koja živi u Düsseldorfu, u Njemačkoj, i koja tvrdi da je Danku vidjela živu i zdravu u jednoj luksuznoj vili u tom gradu. Kako je Radoslav izjavio, pismo je dobio dok je bio u pritvoru zbog sumnje da je učestvovao u skrivanju tela devojčice, a pročitao ga je tek nakon što je puštena na slobodu. U pismu su navedeni detalji o mjestu gdje je Danku navodno vidjela. Žena koja je poslala pismo opisala je luksuznu kuću ograđenu visokim zidovima u kojoj se navodno devojčica nalazi, te crni automobil parkiran ispred vile. Ona tvrdi da je Danku vidjela pre nekoliko mjeseci. Dragijević je tu informaciju podijelio na svom Facebook profilu, što je izazvalo veliku pažnju i spekulacije na društvenim mrežama. Mnogi su se pitali kako je moguće da devojčica viđena je u Düsseldorfu kada je ranije prijavljeno da je ubijena. Iako je Radoslav kasnije negirao da je on lično objavio tu informaciju na Facebooku, ostao je pri tvrdnji da vjeruje ono što je u pismu napisano. On je dodao da vjeruje da neko krije istinu o tome gdje se devojčica nalazi, te da on i njegovi sinovi nikada ne bi ubili dete. Danka Ilić je nestala 26. marta nakon što je sa majkom stigla u Banjsko polje. Policija je 4. aprila uhapsila Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića, radnika Borskog vodovoda, zbog sumnje da su ubili dete i sakrili njeno tijelo. Obojica su u početku priznali zločin, ali su kasnije promijenili svoje izjave. Međutim, nakon niza veštačenja i svjedočenja, obojica su zatražila dopunu svojih iskaza i u potpunosti negirali zločin. Ovaj slučaj izaziva veliki interes javnosti, a nove informacije o mogućem boravku Danke u Düsseldorfu unose dodatnu konfuziju i sumnje u vezi sa ovim slučajem. Javnost sa nestrpljenjem iščekuje dalji razvoj događaja i istinu o sudbini male Danke Ilić. Sva veštačenja u vezi sa slučajem Danke Ilić dostavljena su u više javno tužilaštvo u Zaječaru. Tužilaštvu su dostavljena sva veštačenja DNK kao i veštačenje GPS uređaja i trenutno se ona analiziraju. Tužilaštvo će u najskorije vrijeme obratiti se zvaničnim saopštenjem u daljem toku postupka. A kako se saznaje, stručnjaci su 4 mjeseca analizirali DNK tragove sa više od 100 predmeta. Iz domova Srđana Jankovića 50 u selu Luka i Dejana Dragijevića 50 u selu Zlot. Izvor objašnjava da su ovi predmeti analizirani ne bi li se na njima pronašao biološki trag devojčice koja je nestala 26. marta u Banjskom polju, a što bi bio dokaz protiv uhapšenih. Istražitelji su posle hapšenja Jankovića i Dragijevića iz njihovih domaćinstava odneli gomilu oruđa, odeće i obuće. Sve to bilo je poslato na veštačenje u Beogradu. Ono što su istražitelji očekivali da će se pronaći jeste biološki trag devojčice. Stručnjaci su između ostalog analizirali garderobu, obuću osumnjičenih, ali i deo tepih staze koja je stajala kod ulaznih vrata u kući jednog od uhapšenih. Veštačeno je i svo oruđe, alat, hladno oružje koje je moglo poslužiti za skrivanje devojčicinog tela. U pitanju su motorna testera, sekire, 2 velika noža za klanje svinja i slično. Prema riječima našeg sagovornika, ni na jednom analiziranom predmetu nisu pronađeni DNK tragovi male Danke Ilić. Na motornoj testeri nisu nađeni ni ljudski ni životinski biološki tragovi, dok su na noževima nađeni samo tragovi životinske krvi. Krv životinje bila je na sekiri za koju su ukućani kazali da su njome klali živinu. Na sekiri su nađeni tragovi krvi 2 osobe. Jedan trag pripadao jednom od osumnjičenih, a druga kap krvi pripadala je rođaku tog osumnjičenog. Kaže izvor i objašnjava da nije neobično što su na sekiri izolovani tragovi krvi osumnjičenog. On je njome možda cepkao drva za potpalu i logično je da se radeći njome povređivao. Iako se pretpostavljalo da je krv devojčice na pantalonama, odnosno radnom odelu osumnjičenog, analize su pokazale da to nije slučaj. Također, krv koja je nađena u službenom automobilu osumnjičenih nije Dankina, već jednog od osumnjičenih. Za sada nije nađen ni jedan materijalni dokaz koji bi nedvosmisleno naterao Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića za ubistvo Danke Ilić. Tužilaštvo ima rok od 2 mjeseca da odluči o podizanju optužnice.